Dobar dan, poštovanje, gledate još jednu epizodu podcasta Parter ponedjeljkom. Današnja epizoda nam je Elšat, odnosno tema ratnog izbjeglištva i traume od rata, a filmove koje smo gledali bili su od Ane Bilankov, Dohvatiti sunce, Elšat i od Ivana Ramljaka, Elšat, nacrti za utopiju. Moje ime je Veno Mušinović i moderirat ću sa svojim krasnim gošćama, vrlo inspirativnim ženama, Emina Bužinkić. Dobar dan. Dobar dan. I Marijana Hameršak. Hameršak. Dobar dan. Dobro. Hameršak. I jedna i druga varijanta je dobro. U redu. Istraživajući malo i naravno o materiji i temi, ali i o vama, zapravo sam vidio da vaše zalaganje, vaš poslovni nekak, mislim, poslovni karijerni dio ili to za što se zalažete, zapravo je jako bogat, dug i dubok u smislu. Vidim da se vi znate već isto koliko... 100 godina. Dobro, pa čak i možda 8, 10. Ni 10 se ne znamo, ali smo vrlo bliske i intenzivno radimo skupno. Znam da ste bili na putovanju u Slovenija, Hrvatska granica, je li to bilo nešto... Je, to nam je zadnje putovanje. To je zadnje? A ova publikacija Kamp, koridor, granica, studije izbjeglištva u suvremenom hrvatskom kontekstu. Sve si pročitao. Da, tad smo bili u Slavonskom Brodu i iz toga je onda izašao zbornik Kamp, koridor, granica. 2015. 2016. za... Nakon dugog ljeta migracija, kada su ljudi masovno prolazili kroz Hrvatsku i kroz dva kampa, prvo Opatovac, a onda Slavonski Brod, onda smo bile aktivne tamo kroz humanitarnu pomoć i kroz promatranje što se događa uopće sa politikama migracije i izbjeglištva. Tako je nastao zbornik. Aha. Mm-hmm. Znači ima to jedno izdanje, vjerujem da bi sad se dalo nadopuniti već sa drugim i trećim, jel? Sad nadogradnja jedna ozbiljna. Da, ono što se desilo nakon koridora, mi koridora zovemo to razdoblje jesen 2015. početak prvi mjeseci 2016. kad je dakle tranzit kroz Hrvatsku bio, recimo to tako, legaliziran i organiziran i u tom kontekstu su postojali kampovi koje je Mina spomenula. Mi smo kao članovi inicijative dobrodošli kao istraživači i imali potrebu se tim baviti iz te neke i analitičke strane, pa smo prvo organizirali konferenciju iz koje je izašao taj zbor, proizašao taj zbornik, i onda je zbornik i preveden na engleski jezik. I mislim da što se tiče koridora smo na neki način mi sa tim našim tadašnjim iskustvom rekli što smo željeli, a nakon toga su se desili druge različite stvari kojima se u biti bavimo. I u tom vrlo promjenjivom kontekstu, nekako ono što pričamo danas, kakva je situacija, već sutra može biti bitno drugačije. Ali nam je ta publikacija, te analize koje smo radili, cjelokupno istraživačko iskustvo dalo jedan uvid u kompleksnost načina na koji se grade migracijski režimi, na koji se preko noći mogu mijenjati, na koji uopće možda reetabliraju neke stare hijerarhije, rasne, etničke, nacionalne, na koji način uopće Hrvatska i Europska unija korespondiraju ono u politikama, gdje su tu neke politike poslušnosti, politike straha, kako se one generiraju. Mislim da nam je to bilo jako važno iskustvo i sad nam, ja mislim, predstoji novi jedan period pisanja, jer ono što gledamo oko sebe svakako nije dobro, izrazito je dehumanizirajuće, degradirajuće za ljudsko dostojanstvo, za prava i slobode. I mislim da mi kao istraživači i aktivisti imamo, da se nalazimo pred novim pozivom. Apsolutno, i možda bih samo spomenula, znači taj zbornik i ta konferencija jesu bili početak ne samo zajedničkog rada Emine i mene, nego cijele grupe ljudi, zbornike, znači zbornik radova drugih autora, Duško Petrovića, Teško Okić, Ive Pleše, Renati Ambrešić, Kirin, Katarina Peović i tako dalje. Nakon toga je slijedilo ovo razdoblje u kojem smo možda sada na neki način, a ono što se najavljuje, dakle primjena novog pakta o migracijama, koji već tim svojim prijetećim imenom novog sugerira da ono o čemu ćemo morati pričati kao o zasebnom razdoblju se u ovom trenutku, mislim, stvara. Nadam se da griješimo, mislim, to bi bilo najbolje, ali mislim da nije to slučaj za to. Ako možemo samo za zainteresirane, ali možda neinformirane, da nam objasnite zapravo opis vašeg posla, kao trenutno, evo recimo, čime se bavite, odnosno za šta se to zalažete, koje su prepreke na putu i postoji li lijekovi ili neki načini da se situacija ublaži ili barem, ako već ne može, eliminira sukobi, kako ih učiniti ljudskima?
Da to uopće postoji neki način. Sad je to dva pitanja. Ne znam, tri krenuo od ovoga s čim se trenutno bavimo. Dakle, ja sam zaposlena na Institutu za etnologiju i folkloristiku, ali sam ujedno i članica različitih inicijativa. 2015. bila sam članica inicijative Dobrodošli, danas sam vrlo usko i aktivna u Zagrebu, grad utočištu, u različitim grupama koje imaju i nemaju ime. I negdje u okviru instituta zadnjih par godina, i to je Mina bila uključena, ali kao vanjski suradnik pri svom dolasku iz Amerike, radimo na pojmovniku europskog režima regulariziranih migracija s kolegama iz Slovenije i Srbije i nastojimo biti neke kao ključne pojmove koje mi vidimo iz svog istraživačkog rada, a to je prije svega etnografski istraživački rad, dakle terenski boravci na različitim lokacijama, generirati neki skup znanja, perspektiva i tekstova. To je vrlo kratko, znači što trenutno. To je projekt koji se zove ERIM, ali i ne bih o njemu pričala, sad više bi se možda vratila na ovo pitanje lijeka za sadašnje stanje. Budući ja dolazim iz jednog drugog polja, recimo to tako, moja primarna vokacija i moja primarno obrazovanje je u okviru književnosti, dakle komparativne književnosti i lingvistike, i doktorat imam u konačnici iz teorije i povijesti književnosti. Nikad mi se nije desilo da se suočavam u tom polju s pitanjem što bi trebalo napraviti da književnost bude drugačija. Dakle, uvijek mi je dozvoljeno bilo nekakva pozicija izvana i sama se nisam bavila književnošću. Ovdje sam sama participiram u različitim grupama, to sam već rekla, naš istraživački svoj rad ne vidim kao odvojen, vidim ga uvijek kao nekako intervencijski ili angažirani, ali svejedno nemam odgovor na to pitanje. Mislim da ono što mogu ja kao pojedinac ili član neke grupe napraviti, sudjelovati u nekim diskusijama koje bi ne ponudilo odgovor, nego neke moguće perspektive. Mislim, danas se može govoriti i govori se o otvorenim granicama, aboliciji granica, vraćanju na neke stare prakse, na primjer nazive nove pasoše i slično. Ali odgovor koji bi stao ne u ovih sat vremena, nego u jedno pitanje teško da mogu dati. Ali možda je Mila ima više iskustva u samom nedirektnom radu, ali možda promišljanju alternativa i zagovaranju, pa me ispravi ako griješim. Ne, ovo si stvarno sjajno rekla. Mislim, ja se nalazim u jednom frontalnom radu stalno od kad sam počela zapravo sa svojim nekim angažmanom u Centru za mirovne studije, ranije i u Hrvatskom helsičkom odboru za ljudska prava, nešto kratko, u dokumenti Centru za suočavanje s prošlošću. To su bile organizacije u kojima sam od 2011. do 2014. koliko sam vidio. To je bilo da u dokumenti, a u Centru za mirovne studije sam bila od početka 2000-ih do odlaska na doktorat u Ameriku, znači 2017. 2017. Da. To su meni bili zapravo intelektualni i politički domovi u kojima sam radila direktno sa izbjeglicama, migrantima, civilnim žrtvama rata i bavila se ponajviše javnim zagovaranjem unapređenja prava i položaja tih skupina. Bavila sam se time istraživački kroz različite edukacije, ali stvarno i kroz neku vrstu političke agitacije, kroz različite političke mehanizme koji su nam u tom trenutku bili dostupni ili kroz aktivizam ulice ili neku vrstu direktnog aktivizma koji i sada radimo kada se događa masakr u pojasu Gaze. Opet smo na ulicama i organiziramo i neke vrste odgovora na nasilje koje vidimo oko sebe. Što se tiče tog polja migracija i izbjeglištva, ja sam u njemu uvijek i osobno jer sam imala i sama ratno i izbjegličko iskustvo i uvijek je to utkano u moj rad, ali ono ne dominira i ne nadvladava, to moje osobno iskustvo ne nadvladava zapravo cijelo to polje koje nam se sada nameće kao nužno. Marijana je spomenula kako nam se sad dosta loše piše sa provedom novog pakta o migracijama koji će sve više inzistirati na sve većoj kontroli, sve većem nadzoru, sve većem ograničavanju kretanja i pretvarat će zapravo ovaj dio svijeta, ove geografije na kojima mi živimo u zapravo zabarikadirane zone unutar kojih će biti se teško kretati, do kojih će biti jako teško doći i sve će više kriminalizirati ljude koji pokušavaju spasiti živu glavu baš od vrlo sličnih situacija koje su nam svakodnevno sada uprizorene.
a o kojima ne znamo mnogo, jer naprosto imamo i tu neku vrstu informacijske blokade i znanja o različitim geografijama iz kojih nam dolaze ljudi. Već dugo ne slušamo gotovo ništa o Iraku, o da. Afganistanu, o Pakistanu, o Centralnoj Africi, to nam je pojam koji možda evo rijetko kad izgovorimo. Naprosto su to dijelovi svijeta u kojima se situacije rigidno i rapidno mijenjaju, kako politički, tako i klimatski, a naši dijelovi svijeta su još uvijek na neki način privilegirani u tom smislu i gledaju se kao neka vrsta zone sigurnosti. Nažalost, ljudi često ne znaju da su i ovi naši prostori izrazito nesigurni u smislu onoga što politički establishment nameće kao odgovor. S druge strane, naše društva i naše aktivnosti solidarnosti, mikro ili možda i mrvicu veće prakse solidarnosti koje njegujemo na ovim prostorima, ipak pokušavaju poslati jednu drugačiju poruku. Dakle, ne samo poruku dobrodošlice, nego i poruku spremnosti raditi na drugačijim političkim zajednicama koje uvažavaju različitosti iz kojih dolazimo i koji se neće zapravo reprezentirati kroz kulturnu asimilaciju, nego kroz kulturnu inkluzivnost. Tako da je to neki tip rada kojim se ja bavim. Naprosto frontalni rad sa ljudima, organiziranje, mobiliziranje, edukacije i istraživanja. Trenutno imam znanstvenu poziciju, ili to možda u našem sustavu se ne zove znanstvenom pozicijom, ali radim kao istraživačica na Institutu za razvoj i međunarodne odnose. I trenutno se bavim primjerice analizom načina upravljanja za vrijeme COVID-a i na koji način je Vlada Republike Hrvatske i ono ekstenzije koje su sudjelovale u donošenju odluka u tom smislu, na koji način su utjecali svojim odlukama na na unapređenje ili degradiranje položaja određenih društvenih skupina, gdje su migranti i izbjeglice jedna od tih kojom se bavim. Pa recimo trenutno analiziram situaciju zatvaranja, odnosno ograđivanja prihvatilišta za tražitelje azila Porin kada je uopće krenuo COVID. To se tumačilo sigurnošću tražitelja azila, taj narativ je dakle promijenjen, ali već dugo se zapravo pripremalo to opasavanje ograde oko mjesta, to neko stvaranje karantene zapravo i prije nego što su karantene postale neka tema. Ili primjerice cijela moja doktorska disertacija bavi se analizom pitanja isključivanja djece i izbjeglica iz hrvatskog obrazovnog sustava onda kada ona ne govore hrvatski jezik ili kada nose hijab ili kada su ono došla u Hrvatsku bez iskustva školovanja, učenja jezika ili pisma koje je gotovo bilo. Tako je, tako da eto, to su neki istraživački i aktivistički putevi. Ali evo kako je Marijana rekla, znači i naš rad u književnosti i filmu, nekad je zbilja ono okretanje da vidimo zapravo kao da sabiremo to što, ne znam, u situaciji u kojoj se društvo i nalazi i šta ono, pogotovo recimo dokumentaristi zapravo arhiviraju i kopaju ko hrci po prošlosti i ovoga, valjda, ne znam, u namjeri da će neke zaključke izvući, da će nešto naučiti. Pa hajmo mi početi tih 80 godina u prošlost i vidjeti tu zapravo specifičnu situaciju gdje zapravo se iz Europe išlo tražiti utočište, što je jedan put koji se nije od tada baš često događao od Drugog svjetskog rata. A opet nekako, možda se nam se to prezentira da je bilo jednostavnije ili da je bilo lakše izvedeno zbog raznih unutarnjih ili vanjskih organizacija koje su to sredile. Je li život bi jednostavniji, je li bilo lakše izaći iz Europe nego ući u Europu? I kako na to gledamo i kako gledamo na to da zapravo i u ono, čini mi se barem, da i u ono vrijeme se nekako taj fenomen El Šata kao nije zataškavao, ali nije bilo na prvom fronti u smislu, ne znam, propagande, ponosa, s čega već, kao što nije ni danas. Možda iz potpuno drugih razloga. Stranica se promijenila, ali razlog, jer očito je uspješno provedeno, koliko god je bilo, naravno, problema i možemo se toga dotaknuti. Ali čini se da ipak lakše se došlo u Egipat nego što se dolazi preko Sredozemnog mora, na Lampedusu ili gdje već. Pa režim koji mi imamo danas u biti je relativno novo. Može se možda vezati uz naftnu krizu 70. godine, a postaje jako, kažem režim, mislim na režim kontrole migracije. A postao je jako vidljiv 90-ih, recimo, s ratom u Jugoslaviji. Dakle, ova neka ideja da se dijelu ljudi zabranja ulaz, da se uvodi vizni režim koji je dosta strog. 50-ih je, 60-ih bilo moguće doći bez dokumenata
u neku zemlju i regularizirati status, brkam se ovim i legalizirati. Dakle, bilo je moguće ostvariti neka prava, postati dio neke zajednice na temelju toga što jesi ili što radiš i što donosiš. Danas već samim ilegalnim, to jest irregularnim prelaskom granice morate ući u sustav azila u koji vas ne prihvaća ili vas tretira patronizirajući i tako dalje, i tu počinje nekakvo brzino kolo isključivanja iz zajednice. Ovo što se tiče pitanja našeg sjećanja na El Shat, prvo bih odgovorila da postoje različite interpretacije zašto se o El Shatu na nekoj možda malo više globalnoj razini malo zna ili se znalo prije ovih filmova. Jedna od njih je vezana uz to da već za vrijeme samog Drugog svjetskog rata nekakav politički establishment nije bio jako ponosan na El Shat u smislu da su ipak je vodstvo tadašnje Jugoslavije vidjelo tu dislokaciju kao neku vrstu možda ne poraza, ali slabosti, dakle nemogućnosti brige za vlastiti narod za koji se bori. Drugi neki argument koji se povlačio ponekad mogao čuti je visoka smrtnost djece, recimo, koja je bila u El Shatu, kao isto nešto zbog čega El Shat ne bi trebao biti nužno primjer u nekakvom isticanju drugačijih perspektiva vezanih uz izbjeglištvo. Treća je, to mislim da Ivan Ramljak spominja u nekim intervjuima, vezanost El Shata uz Jugoslaviju, dakle uz sjećanje. Sve to otežavalo neku vrstu prepoznavanja El Shata kao doista specifične povijesne epizode, ne samo u hrvatskom i jugoslavijskom kontekstu, nego i globalno, koje ovi filmovi donose. Ono što je meni zanimljivo i zašto je meni nekako možda i osobno El Shat važan, to je da se sjećanje na El Shat kapilarno ipak sačuvalo. Ja sam se školovala u Splitu, dolazim iz Splita, i recimo ja sam za El Shat znala već od prvih satova povijesti, u osnovnoj školi, zato što je moj profesor povijesti bio El Shatu. Dakle, neke prve informacije o El Shatu do mene dolaze iz osobnih iskustava ljudi koji su bili u El Shatu. Osim njega, mnogi su mi govorili o El Shatu. Sjećam se listanja Slobodne Dalmacije i vijesti o tome da je grupa radnika, ne znam, iz Lavčevića, sad ću reći, građevinske firme, bila u posjetu groblju El Shatu. Dakle, mislim da je El Shat u Dalmaciji vrlo, vrlo živ, što govore, recimo, i u filmima se to vidi, živ je ne samo kroz memorializaciju koja je stigla naknadno nakon El Shata, kroz izložbe ili čak, znači, naracije ljudi, nego i kroz sama imena ljudi. Mislim, Logorka, Sinajka i tako dalje, meni nisu bila atipična imena. Mislim, to je nekako primjer, rekla bih, neke vrste sjećanja od ozdo, koje je bilo vrlo regionalno i koje se sad u drugoj generaciji onih koji su bili El Shatu, dakle unucima, sinovima, kćerima, pretvara u neku možda šire vidljivu povijest. El Shat je toliko u Dalmaciji, barem u mom iskustvu, bio prisutan da niti jedan drugi logor nije bio usporediv s njim, odnosno moj barba, znači moje tete, suprug je bio u logoru za vrijeme Drugog svjetskog rata. Donedavno sam ja bila uvjerena da je bio u El Shatu. Ne, nažalost, on je bio u Molatu, u talijanskom logoru, dakle, skoro drugoj vrsti logora, ali logor El Shat su u Dalmaciji, u ovim naracijama koje ja poznam, 70-ih bili istoznačnice, sinonimi gotovo. Recimo, možda sad je prilika, zapravo, ko nije možda gledao filmove ili nije se možda bavio tim pitanjem, znači, riječ je zapravo o bijegu, koliko kažu, do 40.000, uglavnom, pod Biokovo područje, znači ono Dalmacija, ali ono iz otoka ljudi su bježali. Prvo sam mislila da će to ići do Visa, pa onda sam mislila da će ići do Barija, odnosno Italija, te sve te luke. Zapravo nije bilo odmah plana i ići ćete u Sinaj, tamo u Egipat, naći ćemo neko mjesto, nije se znalo zapravo, ali nekako je to dosta, i nisu svi zapravo, jel da, mislim da je 39.000 Dalmatinaca, zapravo ih je koliko? Neki govore o 27.000, neki o 38.000, broj variraju, u ostalom populacija je i rasla u El Shatu, nije isti broj ljudi došao i otišao, između ostalo. Brojku koju sam našao je da je 750 bilo umrlih, 475 rođenih i 172 braka su
osnovano zapravo tih 2 godine, jel da? To je... Pa za neke dvije, za neko nešto kraće, ovisi kad je repatriacija. Repatriacija je dosta dugo trajala, cijelu godinu skoro. Neki koji su sa prvim brodom otišli natrag su bili godinu, ovi koji su ostali. Evo, kažu da je krenulo repatriacija je krenula u svibnju. U svibnju je. 45, ali zapravo zadnji ovoga brod je išao 24.3.46. Što znači da ovoga zapravo zbilje dugo trajalo. Yeah. Ispada da se jako brzo došlo, sporo odlazilo. Yeah. Repatriacija inače traje jako dugo, to i danas vidimo. Yeah. Politika repatriacije dugo traje. Yeah. Da, pitanje, znači prvo ovaj dolazak u Velšat, kad se kaže došli su ljudi u Velšat, drugi veljače, 44. Mm-hmm. se obično kao spominje dan, pa su onda u mjesec dana su stigli svi brodovi. Zaboravlja se, to jest ne spominje se ovaj dio koji ste sad spomenuli, dakle, bijega iz Makarske na prvi otok, sa prvog otoka na drugi otok, drugog otoka na Vis, iz Visa, u Bari, iz Barija, u ne znam, različite logore po Italiji. S tim dakle, da su još nacisti proces... puni Sredozemno more, navodno nije bilo ni sigurno hoće li oni proći sa onim napuhanim balonima, evo to je čak i u stripu, da, Helene. Klakočar, jel? Da, ovaj krasan strip, ali baš to pričanje zašto baloni, onda objašnjavaju za zapravo ove avione, pa i podmornice i svašta, zapravo užasno nesigurno. Put opasan, da, u svakom slučaju. Put natrag nije bio toliko opasan, ali su mine još uvijek bile u moru, a to su više političke stvari, kako je išla repatriacija, koliko je opće zajednica bila spremna na repatriaciju, u kojim smjerovima je išla, dio ljudi je ostao i tražio resettlement, to bi mi danas rekli u Kanade i Amerike, ne želeći se vratiti u Jugoslaviju. Dakle, i drugo pitanje je bilo gdje se vraćaju, mislim da je to utjecalo na to, gdje se vraćaju žene, djeca, dakle skupine koje bi se trebaju na nešto vratiti, bilo to makar humanitarni neka infrastruktura kakvu su ipak imali u Velšatu. Pitanje repatriacije, mislim, ne mogu se sjetiti da je neko pisano je o njemu, ali da bi se dao nekakav jednoznačan konačan odgovor zašto je tako dugo trajalo. Ne znam, sam samo iz ovih tekstova koje sam čitala iz tog doba, iz Velšata, da je postalo veliko nezadovoljstvo jer ta repatriacija nikako da se desi. Ali su neke stvari napravljene, ja mislim, dok se čekalo da se repatriacija završi. Među ostalog, ova početnica koja je tiskana 45. godine u Kairu, ona se tiska, dakle, u svibnju 45. kad već počinje repatriacija. To jest, mislim da su se u tom razdoblju od povratka i neke stvari rješavale, dakle tiskalo se jedno reprezentativno izdanje u Kairu kojem danas nama nešto govori o tom zbjegu. Moguće je da se dio arhiva zbjega koji se čuva u državnom arhivu u Splitu, koje je vrlo dobro sređeno u smislu da su ono svi dokumenti dobro posloženi, da se u tom razdoblju sređivala, možda se i naknadno. Znači moguće je da je to razdoblje čekanja nije bilo nužno razdoblje praznog koda za sve, nego isto možda neke pripreme za... Meni je fascinantno, mislim da sam baš u vašem članku pročitao da je zapravo u prvom mjesecu bilo 9000 već primjeraka tiskovina raznih novina listova, a ukupno u godini, znači 1944. 300.000 tiskovina raznih i za djecu i za odrasle. Produkcija je bila ogromna, izrazito velika i sad možda sve to možemo vratiti na ovo što je Emina spomenula. Škole su navodno počele odmah raditi. Taj časopis Naš pionir kojim sam se ja bavila je tiskan ono nekoliko tjedana nakon dolaska prvog broja. Dakle, postojala je ideja da zajednica koja je u Velšatu treba brinuti ne samo o sebi, nego i sama o sebi. To bi značilo prije svega znači ustanovljavanje škola koje se ustanovljavaju, što je potpuno recimo drugačije od današnjeg odnosa prema izbjegličkim grupama. I o tome možda... Pa čak ne brže ni prema samo izbjegličkim grupama. Mislim da mi imamo i ovu reformu školstva nikako... Mislim da je to se provodi u Velšatu, još bi ostali tamo. Da. 80 godina. Da. Fascinantno kako se brzo mobilizirali ljudi i složili i našli neki sustav. Da, preko ako pogledamo sad sirijske izbjeglice u Turskoj, na tursko-sirijskoj granici, ljudi su se tamo organizirali i pokrenuli vlastite škole. Mm-hmm. Zato danas imamo problem što naše vlasti ili mnoge vlasti u Europi ne žele priznati to školovanje, to samoorganizirano školovanje. Ali imamo djecu koja su završila i 5., 6., 7., 8. razred u tom graničnom tursko-sirijskom području. Podučavali su ih učitelji koji su u zbjegu.
Međutim, ovdje se to često nije htjelo uzeti u obzir, nego su djeca, vrlo je uobičajena situacija da mi imamo 16-godišnje dijete u osnovnoj školi, imamo 14-godišnje dijete recimo u 5. razredu i tako. To je uobičajena praksa u Hrvatskoj. To objašnjavaju zbog jezične barijere ili koje to je neko? I zbog nedostatka formalnog školovanja. To što ne postoje diplome, ne postoje transkripti, ocjene i tako dalje. Drugim rečima, papiri ne postoje. Pa da, da, to je zapravo jedan, kako bih rekla, to je alarmantan moment u kojemu mi imamo neku vrstu standardizacije koja apsolutno nije primjenjiva na određeni broj djece, a sve više bi nam se to zapravo moglo događati. Pokušavamo, inače u obrazovanju pokušavamo standardizirati sve više toga. Dakle, ne razmišljamo o tome da svako dijete ima drugačije načine učenja, primjerice. Ako krenemo od toga samo, onda nam je jasno da je izbjeglička djeca koja ovdje dođu, koja govore drugim jezikom, koja su sve što su učila iz nekog drugog jezičnog registra i pisma, naravno da trebaju neku vrstu fleksibilnosti u obrazovanju. Da, nažalost, naš obrazovni sustav vrlo rigidno pojma ono, uvjete i mogućnosti napredovanja. Akademski uspjeh je zato mnogima zakucan. U biti, to sam mislila sam na naš sustav. U vrijeme kad sam pisala ove članke, ja sam volontirala u Zagrebačkom prihvatilištu i bila na tjednoj bazi s djecom koja mjesecima nisu mogla, imala pristup školi zato što je sam sustav toliko rigidan da je procedura pretpostavljala trajanje, znači za nekoga, znači gubitak mjeseci, a nakon toga onda upis nužno u niži razred i nužno u neprepoznavanje onoga što oni donose kao vrijednost i kvaliteta, ja bih rekla konačno. Absolutno. Dakle, ovo što mi ne kaže, sustav koji sve stavlja u isti okvir i sve što izlazi iz tog okvira penalizira u konačnici, ja bih rekla. Jer to ne možemo nazvati drugačije nego penalizaciju i vidiš ovo što spominješ, dakle, na tursko-sirijskoj granici mogućnosti samoorganiziranja, nažalost, ja takve mogućnosti nisam vidjela u Hrvatskoj u tom trenutku prihvatilištu, što je vezano uz puno faktora, ali meni onda zato istraživanje Elšata bilo nadahnjujuće u smislu, i zato ga vidim kao Elšat kao povijesno, u smislu nekih mogućnosti drugih praksi i možda nužnosti što radi ovi filmovi, da se te prakse osvijeste kao i naše prakse i da mi onda kroz to mogli prepoznati školu na sirijsko-turskoj granici kao, iako neformalnu, onu koja donosi znanje i kroz to onda i vrednovati to znanje. Baš kada sam više gledala te filmove, baš sam razmišljala o nevjerojatnom potencijalu koje taj vizual i ta slika u pokretu ima za naše učitelje, za ljude koji rade sa izbjeglicama i u sustavu, dakle koji se bave socijalnim radom ili humanitarnim radom ili nekim administrativnim radom, koliko bi bilo važno vidjeti ovu priču, jer ta autonomnost organiziranja gdje Katarina vodi omladinski klub, Ane vodi klub za šivanje, treća, ne znam, Kate sa djecom pomaže ih poučiti vještine preživljavanja u teškim uvjetima. Dakle, mislim, takav tip autonomije koji su ljudi tamo njegovali, unatoč tome što su tamo to mjesto zvali logorom, tu ima taj neki kontrapunkt se vidi, ali unatoč tim strašnim uvjetima i strašnom neizvjesnošću, ne znajući zapravo kada će se uopće moći vratiti, ali mi je bila dopuštena ta autonomija, to samoorganiziranje. To se često u današnjim prihvatilištima i izbjegličkim kampovima ne može vidjeti. Stvar je posložena na način da se zna točan raspored i točna struktura i da se zapravo slobodnom umu i samoorganiziranju ne dopušta mnogo. Da, s time da imamo na umu da i to je u filmovima spomenuto, da su imali i pločice u smislu kao vječni podsjetnik, on stalni svakodnevni podsjetnik da ovdje nismo sigurni i da ko zna šta će s nama biti na kraju dana, pa da nas mogu i nekako identificirati. A unatoč tomu, evo, napravili su taj, kako je Kaleb rekao, platneni grad. U smislu da nije samo da su se organizirali ili šta će drugo, nego da je to dio preživljavanja. Ono. I ono što mislim isto važno znati je da je taj platneni grad jedinstven u tom okružu. Postali su drugi logori, grčki, poljski, pored jugoslavenskog logora, koji su funkcionirali kako danas funkcioniraju kampovi. Biti u tom razdobu, u Drugom svjetskom ratu se formira ovo što mi danas prepoznajemo kao humanitarni režim sa svojim sustavom ono, normi za stanovanje, normi za prehranu, normi za različite aktivnosti. To se formira u tom trenutku i grčki logor, mislim da se to u jednom od filmova spominje, funkcionira tako da nekog drugi kruha hranu i donosi u logor.
Ono što je bila razlika zbjega, jugoslavenskog zbjega ili dalmatinskog zbjega je to da je taj zbjeg bio samoorganiziran, to jest da je centralni odbor zbjega već bio formiran, to jest da je na ovom putu dugom koji je trajao od Biokova i koji počinje nakon kapitulacije Italije, se formirala struktura koja je nakon toga mogla nositi samoorganiziranje. Mm-hmm. To sam, bez te strukture se možemo svesti samo na neke vrste incidenata u tom vrlo rigidnom sustavu humanitarnom. Kad kažem incidenata, mislim toga da netko pokreće štrajk glađu ili da neki drugi način pokušava svrnuti pozornost na to da uvjeti u kojima boravi u tom logoru nisu adekvatni. Ovdje je dakle centralni odbor zbjega preuzeo koordinaciju i postavio bio nekakav vrh jedne vrlo kapilarne i vrlo odozdo formirane strukture po rajonima, po različitim grupama koje Emina spominje, u kojem je bila ideja da boravak u Elšatu nije vrijeme samo čekanja, nego i vrijeme rada, vrijeme stvaranja jedne budućnosti. To se u školi jako vidi. Oni, u nekim dokumentima se eksplicitno navodi školu koju ovdje radimo, to će biti škola koju ćemo po povratku implementirati. Je se znao da u domovini, u okupiranim područjima gdje se stalno i dolazilo do micanja ljudi na teritoriju, do unutrašnjih zbjegova, nije moglo u miru raditi na početnici, na nekakvom pedagoškom programu. U tom smislu je stvarno Elšat iznimka, povijesna iznimka, a mislim da je važno prepoznati važnost tog okvira za onda razvoj svega što se razvilo unutra. Da je indikativno to da su oni zapravo već prvim brodom taj šapirograf. Da. Noseš u pustinju, tiskarski stroj, doslovno je ručni, kao prva stvar, što je najvažnije. To već govori o viziji sustava. Upravo to. I ove fotografije koje se danas koriste u filmovima, neke od njih su fotografije koje su snimili stranci, dakle, koje je snimila UNRWA, britanski posjetitelji itd. Dio fotografija, mislim, nekoliko tisuća, su snimili same izbjeglice. Dakle, postojala je fotosekcija. Sekcija. Da, isto koji snimateljska glava. Koja je imala, znači, jako postojala je visoka svijest o tome da će se ono što se dešava u Elšatu vidjeti i znati. Uh-huh. I da je u tom kontekstu nužno se time baviti i na ovaj dokumentaran način. Dakle, da to nije prazno vrijeme. Iako se u nekim trenucima i u Elšatu govori kao u dječjim nekim publikacijama, kao nekoj vrsti praznine, onog što nije dom, onog što se ne dešava, sve što su radili u Elšatu, pogotovo onda 45. se predstavlja kao neka, ne možda vježba, ali u svakom slučaju platforma za neke druge vrste praksi, koje su apsolutno u biti nezamislive danas u humanitarnom kontekstu, ali su možda teško zamislive u nekim drugim kontekstima. Ako se mogu tu nadovezati, zanimljive su zapravo neke podudarnosti između ova dva filma. Mislim, oni su naravno u pristupu, u estetici razlikuju dosta. Mm-hmm. Međutim, neke su nevjerojatne zapravo podudarnosti. Naravno, prva da se bavi istom temom, da su iz iste godine. Znači, govorimo o događaju prije 80 godina i sad su, što nije toliko ni rijetko, događa se. Možda je zanimljivo vidjeti zašto se to sad baš dogodilo, jer postoji možda neki indikatori u smislu ili se građa povećala ili jednostavno svjedoci izumiru ili šta se tu događa, taj kapilarni dio zapravo prenošenje i dan danas. On nikad nije se usustavio ili postao lekcija u školama ili da se ikako ta povijest zapravo i uči. Druga povijestica je zapravo Boris Poljak je snimatelj jednog i drugog filma, ne znam jeste to znali. I razlika, znači, film To hvati sunca Elšat je imao premijeru u Oberhausenu u svibnju, a Nacrt za utopiju Elšat je imao na festivalu mediteranskog filma u lipnju, znači mjesec dana razlike. Uh-huh. To su te neke kao tehničke zanimljivosti. Ali ono što je meni zapravo zanimljivo, a nisam nigdje vidio da se neko pozabavio tim pitanjem, a to su naslovi tih filmova. Znači, ono što meni izgleda nekako poveznica je ta Dohvati sunce i Nacrt za utopiju. Imaju jedan vid zapravo nedohvatljivosti nečega što izmiče nekom razumu ili nekom sustavu mogućem, ali opet na njega asocira, na njega baca. Kao ako smo ikad bili bliže suncu, tu smo bili. Da. Pa me zanima, kako vi gledate i u pristupu autora filmu, a i možda vas ovako kao profesionalaca, što vam se tu čini? Je li to bilo zbilja Nacrt za utopiju? Pa gledajući te filmove, ja sam razmišljala o dvije ili tri stvari koje su me impresionirale. Jedna je taj subjektivitet izbjeglice, nadovezajući se zapravo na ono što je Marijana govorila. Taj subjekt koji ne,
ne odiše neku bespomoćnost, nego jedan vrlo jasan, trezven pogled na stvarnost. Ovo je situacija sada, ne znamo točno što se sve događa, ali okupacija je ono, ozbiljna stvar s koje smo mi otišli, ne kao izdajnici, nego kao oni koji će se vratiti tu zemlju nakon okupacije i napraviti nešto od nje. Dakle, neki bolji obrazovni sustav, neku bolju situaciju sa ekonomskom demokracijom, neku bolju organizaciju političke zajednice našeg života i rada na otocima, u dalmatinskim mjestima i tako dalje, ali dakle njegovati neku povezanost među svima nama sa tim iskustvom. Meni se činilo da u tim filmovima ono, progovaraju ljudi sa jednom tom aktivnom dinamikom, ono, emocionalne, intelektualne, ono, sve životne prisutnosti u tom trenutku, istovremeno živeći novi trenutak. To je, mislim, bilo dosta jasno da je to neka žica koja nije samo filmska iluzija, nego da je prenosila neku stvarnost tog života i života tamo. Dakle, ne preživljavanje, ja bih čak rekla da to nije bilo preživljavanje. Vidi se zapravo ono što će crne feminiskinje zapravo, ili ono, black feminist praxis, ili praksa, dakle, crnih feminiskinja uočiti često. Mi možemo živjeti ono, u najgorim vremenima, ali uvijek ćemo nekako tražiti izvlačenje niti sreće, zadovoljstva. Nekako to traženje života, dinamike, vitalnosti, pa i, dakle, plesa, jel, imali su i plesnu sekciju, fotografsku sekciju, to je ono čime mi živimo život. Iskazujemo, ono, to je ekspresija našeg ne životarenja, nego življenja punim plućima u trenutku u kojem jesmo, opet imaginirajući onaj novi trenutak. Jel? I sa tom nekom punom svjesnošću da možda neće svi doživjeti taj trenutak, ali da će dobar dio ljudi doživjeti taj trenutak kada će ono, Jugoslavija, odnosno Hrvatska, biti slobodna od okupacije, gdje će se ljudi vratiti i početi nanovo graditi novu zajednicu. Ako se sjećate, film Ramljakov počinje zapravo sa citatom Savke Dapčević-Kučar: ako se igdje ostvarila ideja komunizma, onda je to Ilšat. Sada, mislim, možda je to porazno zapravo za komunizam, da smo zapravo neku Arkadiju našli ono, na Sinajskom pjesku. Ili instruktivno. Da, to je smislo koji zaključak iz toga možemo izvući? Mislim da ono što je očito je da se Ilšat mogao baviti sobom samo u Ilšatu. Dakle, takva organizacija, takva promišljanja, takva volja za nečim drugim i za imaginiranje nečim drugim su mogući ipak, nisu mogući u uvjetima stalnog bombardiranja ili stalne zaobuzetosti drugim stvarima koje imamo u životu. Znači, tu je, ja bih rekla, iskorišteno jedno vrijeme koje se inače ne puni ničim osim humanitarnim režimom i ovim spavanjem, jedenjem i čekanjem povratka za jednu drugu život, drugu praksu. Meni se čini da je ovo Dohvatiti sunce i Nacrt za utopiju na neki način tim naslovima pokušavaju sugerirati s jedne strane tu utopijsku dimenziju ili koja je tamo toliko bila živa, to se vidi iz fotografija, da je danas čak treba možda oblažiti s tim da to bude Nacrt ili da to bude Dohvatiti sunce. Da, nije sunce dohvaćeno, da, ali nije utopija ostvarena. Da, ali ono što mi kao gledatelji osjećamo ili što ja osjećam kao istraživač kad neke dokumente prolazim je da gotovo da je ostvarena, to jest ja drugu utopiju možda ih ne bi znala u tom vremenu, u tom kontekstu. Naime, sjetila sam se sad nekih dopisa koje sam tražeći književnu građu u biti čitala iz Ilšata. To su dopisi u kojima netko na pisaćoj mašini piše iz jednog logora u Ilšatu, drugi daje malom Petru ostala jakna kad je bio u posjetu prošli put i da mu se vrati. Taj dopis je donesen poslije do Splita da bi svjedočio toj pažnji za malog Petra koji je bio u posjetu drugom logoru. Dakle, briga za svaku sitnicu. Drugi dopis je dopis u kojem se komentira dopis koji su Britanci poslali prosvjetnom odboru, čini mi se, Ilšata, nudeći da jedna njihova djelatnica, sestra ta i ta, medicinska, održi predavanje nastavnicima o higijenskim uvjetima, na koje je onda predstavnik logora odgovorio vrlo pristojno da su učitelji zauzeti, da u ovom trenutku ne mogu prihvatiti tu velikodušnu ponudu.
ponovo je ponovljena ponuda da se održi predavanje o higijenskim standardima u logoru koji bi održala Britanka i na to se onda ovaj učitelj obraća centralnom odboru zbjega sa vrlo izravnim biti komentarom do kad će nas drugi učiti da su muhe opasne kao da mi to ne znamo, molim vas za podršku kako da se postavim na ovakav zahtjev. Dakle, jedna vrsta prkosa koja je imala prostora za rast, ja bih to rekla. Znači, vidimo i u filmu Ramljakovom, onaj dio gdje tuširaju, gdje iskidaju, gdje se opisuje koliko je neugodno biti bilo tim. I češće noći, on isto pjeska. Da, da. Znači, vidimo, to su prakse koje su do danas ostale standardne, koje niko i ne propituje, jer se kaže treba ih dezinficirati, ali koje su se u Elšatu, kad je bilo pokušaja da se uvedu, koje su, znači, kroz predavanje, održavanje higijene koje danas imamo u prihvatilištima, je postao neko koje je imao autonomiju i prostor i zaleđe da kaže hvala, nemojte se na taj način odnositi prema nama. Patroniziranje koje stiže od humanitarne vlasti, koje može biti s najboljim namjerama, da se razumijemo, ali je dio režima neke vrste obešćovječivanja, dakle, ukidanja autonomije, ukidanja prostora za neku vlastitost. To je ono što, ja mislim, mi gledamo u Elšatu, da nema te vrste patronizacije. I zato što je, mislim, kad sam rekla da je stvar instruktivna, ne samo da je ona izolirana, nego je ona je instruktivna baš zato što u toj nekoj vrsti samoorganiziranosti, u izolaciji u kojoj ljudi jesu bili. Ljudi su bili primorani i kreativni tražiti rješenja. Mm-hmm. Nije bilo neke hierarhije u kojoj su trebali postaviti pitanje, jel? Mm-hmm. Možemo li ovo ili ono. Ljudi su se organizirali prema vlastitim potrebama. Mislim da nam to ono, anarcho-soc literatura i praksa isto pokazuje da ljudi kada žive u malim zajednicama i kada priznaju i otvore se prema toj međusobnoj ovisnosti, da tu zapravo puno iskrenije, otvorenije i razgovaraju o svojim potrebama i djeluju u skladu sa potrebama svakog pojedinca, odnosno svih kao kolektiva. To je nešto što je, mislim, izrazito važno, da ne govorim o činjenici da su, i kada se izmjestimo, to i mi znamo kada se bavimo nekim vrlo intenzivnim radom, ne? Ako hoćemo imaginirati neku vrstu drugačije realnosti kao što smo napravili prije nekoliko godina kada smo se susreli nas 15-ak, 20-ak aktivista, istraživača na jednom seoskom imanju. Proveli smo nekoliko dana i baš se ono upustili u neke vrste intelektualnih rasprava kako bi zapravo ti migracijski režimi mogli izgledati drugačije, odnosno na koji način bi mi mogli graditi drugačije prakse solidarnosti, drugačije političke zajednice. Ta sama izolacija, ta smještenost u neko mjesto koje nije ova neka urbana sredina koja nudi određen komfor, ali i oduzima dio slobode i autonomije. Mm-hmm. Sama ta činjenica smo bili izmješteni, da smo samo bili u tome, ni u čemu drugom, jer nisu bile druge obaveze u tom trenutku prisutne, nije bilo drugog konteksta, nego samo taj balon, to je dalo neku drugu vrstu ono, dinamike, komunikacije među ljudima, jedne poticajne atmosfere u kojima smo mogli zapravo ponuditi ono najbolje što smo mogli. Čini mi se da je to za ove ljude ove dvije godine bila ono stvarnost, a ne samo balon. Jel ima to veze samo sa, znači, ne znam, lokacijom gdje su bili smješteni, pa je tako, nisu došli u, ne znam, Kairo, pa se tamo išli infiltrirati ili ne znam, asimilirati, ili je već stvari ono vremena koje je drugačije, koje možda se, ne znam, sustav ne zna prilagoditi države, ali što vi kažete, političko je to pitanje, nije to samo humanističko, budimo dobri. Da, dakle, ja mislim, da kad pričamo o Šatu, isto se trebamo sjetiti da oni dolaze u Egipat koji je u tom trenutku biti neka vrsta kolonije britanske, protektorat. Dakle, i da ulaze u taj režim koji je humanitarni režim koji pretpostavlja da ne idu u Kairo, nego idu na komad ono, pjeska koji ni nema ime, nego ta željeznica i stanica vlaka ima ime. I Emina Tičer, znate, El Šat bi značilo plaža, tako. Znači, dolaze živjeti, naravno, dolaze živjeti na plaži stvarati svijet. Već tada je režim bio grub, bio surov, bih rekla, i pretpostavljao je to neku vrstu samo minimalnih ostvarenja, minimalnih uvjeta. Ali ovaj zbjeg je zbog specifičnog konteksta jugoslavenskog, ja bih rekla, dakle, samo organizacija koja mu je prethodila, mogao ostvariti to što je ostvario. Ali ono što mene je tu zanimljivo, jer sad bi se mi naravno mogli ponositi našim precima, kao vidite, vi ste bili samo organizirani, bili ste prkosni i uspjeli ste. Mislim da bi bio pogrešan zaključak reći da sada ljudi koji dolaze u Europu, pa budite prkosni, budete
samoodređeniji. Mislim da nije zaključak u smislu da smo mi sve ispali bolji. Nije bilo prostora. Oni sad, mislim, vi ne možete dobiti autonomiju da je tražite u zagrebačkom prihvatilištu ili nekom drugom prihvatilištu, da dođe grupa koja je imala autonomiju i autonomnu školu na sirijsko-turskoj granici. Za to neće biti prostora, zato što njihovi predstavnici ipak nisu dio, znači, savezničkog tima. El-Shad se stvara u kontekstu, dakle, Zaunoha u kontekstu Jugoslavije koja je u suradnji sa saveznicima i to daje jedno veliko prostor da se traži sloboda. Činjenica je da nisu svi tražili, to je ono što biti trebamo ponavljati. Mi društveno politički okvir ne možemo toliko mijenjati, ali možemo razmišljati koje su mogućnosti grupa, ovo što je Mina spominja, nekih drugih vrsta zajednice, mikroorganiziranja. Ovaj primjer kako je El-Shad sačuvan u sjećanju na kapilarni način je dobar primjer da nije nužno da se kroz školske udžbenike i lektiru jedino gradi povijest, da, ili pa radi na sjećanju i pamćenju. A isto tako jedna stvar koja je baš ono zanimljiva u tom filmu je u tim filmovima, da jedan je zapravo ono nekakva autoetnografija vlastitog obiteljskog puta, i to je, čini mi se, užasno bitno da nekako sada sve više istraživača i filmača, umjetnika odlazi u te prostore autobiografskog istraživanja i uopće razmišlja na koji način ono smo mi danas koji smo tu, čemu dugujemo to što tu jesmo, ne? Koje su vrste ono putanja naši preci, naši djedovi i bake prolazili. Moj djed je od 41. do 45. bio u berlinskom logoru i ja znam gotovo svaki detalj njegovog svakoga dana. Nas su te priče formirale, tako Janu Bilinkov sigurno. Da. Drugi film zapravo donosi te priče ljudi koji se sjećaju svojeg boravka u El-Shatu. Dakle, frontalno to govorenje i iskazivanje, znači ovo osjećaja poniženosti kada su se svi skinuli do gola jedni pred drugima, njih na tisuće, ili osjećaj straha kada su bili na brodu koji je išao Mediteranom, osjećaj nevjerice kada su došli na taj pjesak i shvatili da je tamo toliko vruće i toliko suho da bojali su se da neće moći preživjeti, pa tamo ima onda jedna rečenica: ovaj suhi zrak i ovaj vrući pjesak nisu za male bebe, ne? nekoliko i manje djece je tamo izgubilo život. Dakle, i onda ulazimo u tu priču kako u sve te nelagode, strahove, nevjericu polako kreće to razumijevanje snage i imaginacije. Vi, primjerice, takav tip umjetničkog projekta jako rijetko možete vidjeti sa ljudima koji danas žive u zagrebačkom prihvatilištu ili koji se nalaze primjerice samo 2 sata dalje od nas na bosansko-hrvatskoj granici. Nažalost, nekoliko projekata takvih je napravljeno, međutim, meni se čini da bi nam bilo jako važno što više takvih narativa imati pred sobom, slušati i razumjeti, jer čini mi se da je u nas stvorena jedna tako vrlo jasna, diskurzivna slika migranta kao ili izbjeglice kao neko ko je opasan, tko nosi sigurnosnu prijetnju, tko je možebitno u nekakvoj vezi sa terorističkim organizacijama. Jako se bojimo kada ljudi druge boje kože hodaju u grupama, i to sjećam se naslovnice Jutarnjeg lista prije par godina, hodaju u malim grupama i gledaju naše žene. Dakle, u tom smislu mi se čini jako važnim da imamo i neku vrstu kontranarativa, da možemo stvarno čuti ljude koji ovdje dolaze, koji su potrazi za sigurnošću, za autonomijom, za političkim pravima, koji mogu puno reći o kontekstu iz kojeg dolaze i zašto je kontekst takav kakav jest, jel? Koji mogu govoriti o povijesti kolonijalizma, imperializma, nevjerojatne te globalne krađe i ono pretvaranja svijetu tako jednu polarizirajuću situaciju nejednakosti, koji mogu govoriti o tome kako žive u Hrvatskoj, s čime se nose, s kakvim poteškoćama, s kakvim izazovima, ali i gdje crpe snagu, gdje je ta njihova inspiracija i imaginacija isto dolazi do izražaja.
Treba nam više takvih projekata, a El Shat je za naše društvo užasno važno, ova dva filma, kada bih barem svatko vidio, možda potakne malo više razmišljanja o toj refleksiji naših izbjegličkih iskustava sa ovih prostora, kako bi možda i to umanjilo predrasude i otvorilo nas više prema izbjeglicama koji ovdje dolaze danas. To se nekako malo, taj narativ se i stvarao sa, recimo, izbjeglicama iz Ukrajine. Kad su bili, ne, i sad meni je, sam ovako laički gledajući, čini mi se da se ljudima bilo tu lakše povezati zato što su dolazili bijelci, zato što su nekako i sličnog govornog područja i nešto smo lakše prihvatili. Ja govorim potpuno ovako izvana, ono, behavioralno, doslovno kako mi izgleda stvar. Ne, a sad ne znam ovoga, je li ta i ksenofobija ili bilo koje oblik isključivosti, je li dolazi iz nekog, naravno dolazi iz neznanja, ali kao dolazi li možda iz linije manjeg otpora, u smislu lakše mi ih se bojati ne gledati u to, nego, ne znam, potruditi i ono, učiti, rast skupa sa situacijom. I... Nije samo neznanje, jel? Ovdje nije samo pitanje neznanje, ali postoji jedna vrlo aktivna politika produciranja straha prema drugima i drugačijima i jedna vrlo aktivna politika reprodukcije ksenorasizma. Dakle, ne radi se o nekom na osobnom neznanju nekoga o nečemu, jel? Nego se radi o prizorenju i projekciji svih vrsta anksioznosti na osobe koje su druge boje kože, koje želimo ostaviti izvan granice Europe, kada one dođu ovdje, naprosto nose to breme, te cijele anksioznosti naše, straha od stranaca koji, eto, rade samo određene stvari koje nama čine štetu. Možemo mi o tom govoriti, naravno, je puno kompleksnijem jeziku, ali mi živimo u društvima u kojima su uspostavljene jasne etničke i rasne hijerarhije. Na ukrajinske izbjeglice koji su bijele boje kože, koji govore jezikom sličnim, relativno sličnim nama i koji dolaze iz jedne vrste sličnog kulturnog kruga, ne istoga, ali sličnoga, smo puno otvoreni nego prema ljudima koji su tamnije boje kože, koji govore jezicima koje ne znamo razumjeti niti raspoznati, a oko kojih je već kreirana takva jedna slika agresivnosti, divljaštva i slično. Jel? S druge strane, i ukrajinske izbjeglice se nalaze u hijerarhiji. Oni nisu jednako bijeli, jednako kulturni, jednako lijepi i pametni kao i mi sa ovih prostora. Jel? I mislim, to znamo u Europi. Ukrajinske žene su se vrbovale na granicama da dođu raditi u europske bordele. Dakle, oni su zapravo pod onom velikom prijetnjom human traffickinga. Da ne pričamo o tome da su različite te politike dobrodošlice, zapravo prvo ona 2015. koja je lažno predstavila ono Europu kao mjesto dobrodošlice, pa evo, mislim, ne znam koliko ljudi je već deportirala, zatvorila, pushbackala, istukla, pretukla, disciplinirala i tako dalje. Imate to, onda imate tu politiku dobrodošlice prema ukrajinskim građanima koji zapravo niti ne moraju biti izbjeglice, koji su dobili puni, dakle, puna prava na rad i tako dalje, pa su eto iskorišteni ono za razvoj europske ekonomske industrije na slabo plaćenim poslovima ili poslovima na kojima čekaju plaće po nekoliko mjeseci. Tako da uvijek operiramo u raznim hijerarhijama i nažalost ono što se često, ta ista politika, ono što radi je da producira jaz i strah među različitim grupama izbjeglica, pa onda ni među njima se ne događaju oni oblici suradnje i političkog zajedništva kakvi bi mogli biti kada razjedinjenost ne bi bila toliko snažna. Politike straha su vrlo moćne, a ono čime se mi bavimo je da djelujemo protiv njih, zapravo to je možda i odgovor na ono prvo pitanje, da naša istraživanja i naš aktivistički rad i zalaganje u zajednici, javni agitacijski rad, pa i onaj na kojemu sad radimo, gdje istražujemo mogućnosti migracijske pravde kroz uspostave narodnih tribunala, to su neki oblici rada koji kontriraju, koji rade neki kontrapunkti, pokušavaju zaustaviti te širenje tih politika. Ne? Evo ga za kraj, ako, baš jedno ovako hipotetičko pitanje. Da, možete uzeti ova dva filma za koje se ja slažem da su iznimno važna, ne samo za naše podneblje, za naše, ne znam, hrvatsku kinematografiju, nego mislim da su univerzalni i da su vrlo lako shvatljivi bilo kojem kulturnom krugu. Zanima me da možete ta dva filma uzeti i pokazati ih negdje nekome.
Zapravo, koja bi bila ta ciljena publika koju bi vi htjeli da nađete tu točku, ne znam, otpora ili ne znam, kao neku polugu za koju onda mislite da bi ovaj film sjeo kao ono antiotrov? Meni je teško reći, ja mislim da ovaj film govori različitim publikama. Da oba filma govore različitim, ali brojnim publikama, dakle da na različite načine. Ok, različiti su filmovi, da, naravno. Da, znači oni, ali i publike koje ciljaju nisu nužno ni povezane, dakle meni se čini da nema te publike koja ne bi mogla dobiti ovu poruku. Koja bi publika reagirala, to je jedan već društveni eksperiment koji ja ne mogu zamisliti. Teško mi je imaginirati koja bi to bila, mislim da je pravi put pokazivati ga svim publikama. I to je ono što filmovi sad i rade, barem koliko znam, Nacrt za utopiju, na neki način svojom turnejom, time koliko je puta ponovo prikazan, pokazuje da sjeda u različite vrste publika, potiče različite emocije, neke prema nostalgiji, neke prema budućnosti. Teško je predvidjeti gdje nas umjetnost vodi. Dakle, prije svega taj pogled na budućnost, zapravo, ajmo onda, kako bi rekao, da to bude kao nekakva ono, lekcija u smislu zadalje, ne u smislu ono, lijepo prisjećanje, nego... To su sve publika, od humanitarnih radnika do učenika u školama, do samih izbjeglica danas. Ja znam s ljudima kojima sam u kontaktu iz prihvatilišta, tu i tamo poslati neke fotografije iz El Šata ili komentirati situaciju. Da, mislim da su... jako puno neutralne zapravo publike. Neutralne koji će jako brzo svest, ono, doći neki, prihvatit će neki narativ i reći će pa da, bolje da su daleko. I možda jako se lako ovoga svrstava. Mislim, to je valjda cilj podjele, da zapravo lako uđeš u tabor. Da. Mislim, ono, sa nekim skromnim iskustvom rada u školi, ono, znam koliko djeca su zapravo iznimno radikalna. Iznimno. Polarizirana, ali ono, prostor za dijalog je stvarno sveden na minimum, a ono, informiranost je zapravo banalna. To je problem našeg društva i našeg doba, ove ubrzanosti svega. Ali za to ima lijek. Neodgovarajućih ono, pedagogija i opterećenosti sustava sa ono, metodama biflanja umjesto metodama kritičkog promišljenja i razumijevanja realnosti u kojoj živimo. Da, tu se treba napraviti jedna tektonska promjena. Da, nije to samo informacija u smislu koju gledamo na vijestima. Da. Mislim da ovakvi filmovi upravo to bacaju drugo svjetlo na događaje. Eto, ja vam se zahvaljam i mislim da nam je vrijeme isteklo. Hvala tebi, hvala filmovima. Da, hvala filmovima, hvala vama na organizaciji. Projekt je financiran sredstvima programa koje potiču razvoj publike u kulturi Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske.